Još da dodam sve ome što je rekao general sekretar Đuđevac, da je više člana delegacije Engleske boravila četiri dana. Otišla je juče i još jednom se provjerila. Englezi I nama i sebi pomažu da se prođe u redu. Inače, susret Podgoricom prenosit će Sky televizija, engleski Sky, i to sa najmodernijom tehnikom. Sve će to da dođe u Podgoricu, tako da će gledaoci u svijetu moći čak da pospatruju direktan prenos u takozvanoj 3D tehnici. To je posljednji hit televizijske tehnike. A sada o suđenju i sudijskom pregovaranju. Još su svježa sjećanja kako je bilo suđenje u prvjećem dijelu prvjestva 2011. i 2012. Savjez je to zvanično analizirao i procijenio da nije bilo suđenje zadovoljavajuće. Zato je prije početka ovog prvenstva, dakle prije jeseni, sve preduzeto da bude bolje, organizavani su seminari, liste su pročišćene i kada se završio jeseni dio prvenstva, nekako smo svi zajedno, i mediji, i savez, i sudi, i komisije, zaključili da je suđenje bilo bolje, ali... To je malo. Mora tako da se nastavi. Da bi se nastavili, nastavljaju se i seminari. Jedan od tih seminara za prolivakšni sudi je održan je u baru. Bila je tamo naša ekipa. ovo je redovni seminar pred početak drugog dila takmičarske dili, 2012. i 2013. godine. Kao po običaju u Baru to održavamo. Juče je počeo seminar, bili su ljekarski pregledi. Imali smo a, provjeru tjelesne mase i predavanja instruktora suđenja a, putem videozapisa sa utakmica Liga Kupa Evrope i šampione, dok danas se, evo kao što vidite, nastavlja rad sa fitness testu u stvari provjera fizičke spreme sudija jedinstvene liste. Iako u ovom trenutku nemate re konačne rezultate, kakva je procjena spremnosti naših sudija za drugi dio prvenstva? Pa evo do sada, evo, sudije sa liste za suđenje su završili. Može se reći uglavnom da su dobro spremni, mada ima tu razlika. Naravno, suđenje stalno traži edukaciju, traži poboljšanje sistem rada. Prosto je to jedna nauka futbolska. Vi ste u Savezu već pomjerili neke granice, napravili ste jedinstvenu listu, imate u ovoj sezoni već i te, da tako kažem, vanredne testove. Da, prošle godine izvršni odbor je dao u zadatak sudijskoj komisiji, pred početak znači ove sezone da se priđe re reorganizaciji lista sudija. Pa onda je sudijska komisija napravila jedinstvenu listu sudija. To su sudije koje su zadužene da vode utakmice prve i druge lige. Imamo razvojnu listu koja sudi utakmice ovih mlađih kategorija, omladinske i kadetske. Uz to u prvom dijelu prvenstva sudije su tri puta testirane. To dođe oprilike svakih četrdesetak dana. I došlo se do zaključka da je to doprinilo njihovoj fizičkoj spremi. Nije im se ostavilo da oni sami to rade, nego smo ih znači provjeravali češće i pokazalo se kao bolje. Pa dobro, evo, u najkrećem, kakva vam je ocjena do dijela suđenja u ovom minulom prvenstvu? Pa znate, obično Prvi dio prvenstva je laganiji, jer klubovi imaju zamisli da mogu u drugom dijelu da se isprave, pa onda i manja povika na suđenju. Možda ovo nije pravi termin povika, ali zaključak izvršnog odbora po završetku prvog dijela prvenstva Jesenjeg je bio da je suđenje bilo dobro, korektno i u sinjošnjoj posjeti seminaru predsjednika Savjeza i generalnog sekretara traženo je da se tim putem nastavi i u drugom dijelu prvenstva. Mada smo svjesni da u drugom dijelu prvenstva je zahtjevnije, je zahtjevniji posao samim tim što dolazimo u situaciju na kraju prvenstva da klubovi ispadaju iz lige, more se baraž da ostanu u ligi, dobijamo prvaka, imamo kup takmičenja, pet utakmica kupa i tu isto dobijamo pobjednika kupa, tako da je, e, procjena će bude ipak teži dio ovaj drugi dio. Možete mi samo reći, na, na primjer, koje se da tako kažem greške najviše pojavljivale tokom minulih kola kod sudija nije važno kod kojih. Da. E, znate, obično to je problem nije e, našeg futbolskog savjeđa i o, o, ovih komisija koje prate sudje, nego na svim nivoima. FIFA i UEFA. Igranje lopte, lopte rukom u kaznenom prostoru, da li ih kazneni udaraci nije. A mi inače ovaj, imamo zamislio da svi to znaju i publika, i treneri, i igrači. Svi bolje nego sudijeli. Ima grešaka, ali to se dosta ispravilo i a, jedan od razloga je zato što se na tom radilo sa primjerima koji smo im pokazivali i traženo je da se tu što je moguće više kriterijum ujednači. Nije moguće da to bude sve cakom pakom. Znate, čim se nešto procjeni, uvijek su različite procjene. Ali u takvim situacijama zadnju riješ da je sudijska komisija i ona to su uh, krajnje ocjeni procjene. Imali smo tu ovaj, problema i sa nesaradnjom sudijskog tima. Pa se juče jedan period odvojio, odvojio i za poboljšanje tog te je saradnje, jer ipak četvoro očiju, u stvari osmoro očiju, četiri sudije više vide i bolje nego jedan sudija. Pa držim da će i to doprinijeti da drugom dijelu se poboljša suđenje i da bude prihvatljivije i od strane klubova i sudijskih struktura. Posljednje pitanje, od kako je futbala, vječno pitanje i dilema je offside. Znate, suština offside-a se svodi da li igrač ima uticaja na igru ili ne. Jer imamo offside položaj i nedozvoljeni offside položaj. Problemi smo i tu imali, jednostavno neki pomoćnici nije su dobro razlikovali. Što znači uticaj na igru? Na igru. Situacija ova linije i to sudije, tu je poenta koncentracije sudije, brzina, dobro postavljanje i tu je jednostavno ima situacija koji na kameri kada gledate nekoliko puta ne možete da procijenite. Znate, e, ali i to je mnogo bolje. Ima primjer na prošlom evropskom prvenstvu, ako se sjećate, jedna od glavnih pohvala po pitanju suđenja bila je da su pomoćnici, može se reći skoro odlično, radili svoj posao. Pa se došlo, komisija UEFA je došla do zaključka zato što su oni rasterećeni jer imaju petoricu sudija, pa su njihova glavna preokupacija na pomoćnike, mislim, upravo offside pozicije. Da nemaju brige po pitanju dešanja u 16. tercu, po pitanju je li lopta blizu vrata prešla, gol ili nije. Mi nemamo tu situaciju, ali to ne vadi. I do sad se sudilo sudilo kao sa sudijskom četvorkom. Znači, traži se i po tom pitanju da sudijski tim zajednički sudjeluje. Mada u svakoj varijanti sudije utakmice snosi krajnju i konačnu odgovornost. Vidjet ćemo na proljeće koliko će to biti u praksi. Pa vidjet ćemo, tačno je tako. Pri smo današnje 26. emisije Futbol Plus još jedna informacija. U Budvi je juče počeo međunarodni turnir u ženskom futbalu. Pored omladinske reputacije Crne Gore učestvo još pet ekipa iz Bosne, Slovojne, Rumunije, Albanije i Rusije. Juče je naša omladinska ženska reputacija izgubila od Sarajeva 1-0, ali je danas zato povjedla slovenačku ekipu Pomorje 3-0. Crna Gora igra s rumunskom ekipom Tirgu Mureš. Emisija Je završena 27. emisija je 31. marta i već znamo sada glavnu temu. To su utakmice crnagora Moldavija i Crnagora-Engleska. Dotle, doviđenje.